Dobroveče. Na redu je pregled vesti za 28. decembar. Na autoputu između Pećinaca i Rume dogodila se filmska pljačka. Naime, dvojica maskiranih lopova opljačkala su automobil Security i iz njega odneli oko 10 miliona dinara. Pljačka se dogodila jutros oko 10 sati kod OMV pumpe. Beogradski mediji su preneli da su razbojnici pobegli ka Zagrebu posle pljačke u kojoj nije bilo povređenih. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Službe za borbu protiv organizovanog kriminala uhapsili su tri osobe, članove organizovane kriminalne grupe i zaplenili oko 15 kg različite vrste droge. Pretresom stanova osumnjičenih DP 83. godište, DP 85. godište i DG 86. godište iz Beograda, policija je zaplenila 3,5 kg marihuane, 5,8 kg ekstazi tableta, 4,3 kg spida i kilogram MDM-a, kao i oko 22.000 evra i 92.000 dinara, saopštio je MUP. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela, udruživanje radi vršenja krivičnih dela i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga biti sprovedeni tužiocu za organizovani kriminal. Još jedan član ove organizovane kriminalne grupe uhapšen je u oktobru ove godine. U Srbiji je u 2016. godini završeno 98 km autoputa, izjavila je danas potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Iza nas je veoma uspešna godina, rekla je Mihajlovićeva na godišnjoj konferenciji za medije predstavljajući rezultate ministarstva. U Srbiji je u 2016. godini rehabilitovano 9 deonica puta u dužini od 124,6 km. Također u 2016. obnovljeno je ukupno 110 km pruge na kojima su moguće brzine veće od 100 km na čas. Kupljeno je također u okviru ruskog kredita 27 novih dizel motornih vozova za 100 miliona dolara. Mihajlovićeva je rekla da će u 2017. biti završeni započeti infrastrukturni projekti, od kojih je najvažniji putni koridor 10, zatim završetak celog poteza autoputa na koridoru 11 od Obrenovca do Preljine. Ona je najavila da će u martu početi gradnja deonice Surčin-Obrenovac, kao i da će u aprilu biti nastavljena gradnja obilaznice oko Beograda. Brojni su primjeri koji potkrepljuju činjenicu da rukovodstvo opštine Stara Pazova brine o socijalno ugroženim kategorijama koje žive na teritoriji opštine. Za 1.500 socijalno ugroženih porodica i ove godine obezbeđeno je od 1.200 do tone i po uglja, ističe predsednik opštine Đorđe Radinović. Gradnja zgrade sa 15 stanova u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi trebalo bi da obezbedi trajna stambena rešenja za porodice slabijeg imovinskog stanja. Sa druge strane, kontinuirano se radi na rešavanju stambenog pitanja izbeglica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Solidarnost i briga za određene segmente društva rukovodstvo lokalne samouprave ogleda se i u realizaciji projekta Razvoj inovativnih usluga, socijalne zaštite ranjivim grupama u Staroj Pazovi, namenjen efikasnoj inkluziji dece i mladih sa smetnjama u razvoju, kreiranju uslova za poboljšanje kvaliteta života i očuvanju zdravlja dece i mladih na teritoriji opštine, koji se sprovodi u partnerstvu sa Školom za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi uz finansijsku podršku Evropske unije. Na sutrašnjem 10. zasedanju Skupštine opštine Stara Pazova trebalo bi da bude usvojena odluka o budžetu za narednu godinu, a predloženi ukupan obim je 2 milijarde 752 miliona 993 hiljade dinara. To je za oko 300 miliona manje od ovogodišnjeg budžeta, koji po rebalansu iznosi 3 milijarde 46 miliona 11 hiljada dinara. Na dnevnom redu su i programi poslovanja javnih preduzeća za narednu godinu. Trebalo bi da budu usvojene izmene i dopune plana generalne regulacije Banovaca, a na dnevnom redu su izmene i dopune odluke o lokalnim administrativnim taksama koje predviđaju porast nekih taksi i uvođenje novih. Odbornici bi trebalo da usvoje kadrovski plan organa opštine za iduću godinu, kao i rešenje o razrešenju dosadašnjeg zamenika opštinskog pravobranioca Aleksandra Marinkovića iz Belegiša zbog podnete ostavke.
Zbog elektromontažnih radova sutra u vremenu od 9 do 10 časova bez električne energije ostaće potrošači koji se snabdevaju sa trafostanice Zlatković u Staroj Pazovi, a zbog priključenja novog podzemnog voda od 10 do 13 časova bez struje će biti potrošači koji se napajaju iz stubne trafostanice Kamenjareva u Staroj Pazovi. Društvo za afirmaciju invalida Feniks održalo je danas redovnu godišnju izbornu skupštinu na kojoj je konstatovano da je i u 2016. godini društvo uspešno radilo na stvaranju boljih i lepših uslova za život osoba sa invaliditetom. Usvojeni su izveštaji o finansijskom poslovanju društva i o radu nadzornog odbora i izabrano novo predsjedništvo na čelu sa Jelicom Despot, predsjednicom Feniksa. Ovom prilikom podeljeni su i novogodišnji paketići deci i mlađim članovima društva koje je obezbedila opština Stara Pazova, a na sednici se moglo čuti i da su prikupljena potrebna sredstva za četvrtu operaciju matičnih ćelija za Igora Pavlovića, člana Feniksa, kao i da lekari predviđaju veliki pomak u lečenju male Jane Andrić. Društvo za afirmaciju invalida Feniks ima veoma dobru saradnju sa svim institucijama, pogotovo sa opštinom i mesnom zajednicom Stara Pazova, istakla je predsjednica Jelica Despot, a predsjednik izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova Svetislav Subotić je rekao da će mesna zajednica i u buduće podržavati rad društva shodno mogućnostima. U organizaciji osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima sinoć je održan humanitarni koncert za desetogodišnju Ivanu Đorđević iz Starih Banovaca kojoj je potrebna operacija na očnoj klinici u Bostonu. Od prodatih ulaznica i dobrovoljnih priloga prikupljeno je 49.640 dinara. Koncert pod nazivom Da snovi krila dobiju otvorila je Ivana Đorđević svirajući na klavijaturama, a zatim su usledili nastupi učenika Starobanovačke osnovne škole, Kulturno-umetničkog društva Izvor iz Starih Banovaca, Crkveno-pjevačkog društva Ostrog iz Novih Banovaca, kao i učesnika Minitini Festa. Četvrtu godinu za redom na aerodromu Batajnica organizovana je Deda Mrazijada. Deda Mraz i Dobra Vila došli su avionom i podelili paketiće štićenicima iz SOS Dečijeg sela iz Obrenovca, Doma za decu i omladinu iz Pančeva, kao i deci iz porodica sa više dece sa teritorije Beograda. Ovu humanitarnu akciju organizuju pripadnici 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije u saradnji sa fondacijom Osmeh na dar, a u prikupljanju slatkiša učestvovala su i deca iz sportskog društva Sveta Srbija iz Beograda. Od sutra zahlađenje. Jutarnja temperatura -4, dnevna svega 1 stepen u plusu. Toliko u ovom pregledu vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno vam večer.